Glavne teme na 77. sjednici Opštinskog veća Šid bile su usvajanje operativnog plana odbrane od poplava i usvajanje pravilnika o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji Opštinske uprave Šid. Pored toga, članovi Opštinskog veća razmatrali su godišnje izveštaje o radu javnih preduzeća i ustanova, kao i programe rada za tekuću godinu. Mi smo juče i prekuče održali sednice Opštinskog štaba za vanredne situacije i juče smo proglasili pre proglašenja od strane Vlade Republike Srbije o vanrednoj situaciji na celoj teritoriji Republike Srbije. Mi smo proglasili redovnu odbranu od poplava, što znači da praktično kroz operativni plan odbrane od poplava za 2015. i 2016. godinu mi postupamo i vršimo pripreme ukoliko bi došlo do opet nekih neželjenih posljedica usled elementarnih nepogoda, velikih padavina kiše i tako dalje. Za nas su ovdje ugrožena područja od strane reke Save, naseljeno mjesto Jamena i pravac opet od reke Save, uliv Bosuta u reku Savu u naseljeno mjesto Bosut. Nova sistematizacija opštinske uprave Šid predviđa smanjenje broja zaposlenih u organima državne uprave i lokalne samouprave. Prema rečima načelnika opštinske uprave Skupštine opštine Šid Romka Papuge, očekivanja su da će lokalna administracija i pored smanjenja uspjeti da odgovori svim obavezama i zadacima koji stoje pred njom. Ja moram prvo reći da je ovaj pravilnik urađen još 5. februara 2016. godine. Razlog zašto smo ga tek danas stavili na opštinsko veće je to što smo mi u međuvremenu imali kontrolu upravne inspekcije koja je kontrolisala odluku Skupštine opštine Šid od 30.12.2015. godine, kojom je određen okvir za pojedine organizacione delove u lokalnoj samoupravi, znači za sve javne ustanove, deo javnih preduzeća, mesne zajednice i normalno organe opštine Šid koji su imali obavezu da sprovedu racionalizaciju. Ja bih još hteo da kažem i to da čak i ovih 92 izvršioca koliko nama odluka dozvoljava nisu, da tako kažem, popunjeni sa licima na neodređeno vreme iz prostog razloga što mi nemamo za to saglasnost pod broj 1 Ministarstva za državnu upravu. Znači, mi trenutno imamo, odnosno njihove komisije, mi trenutno imamo 80 zaposlenih samo na neodređeno vreme, a ostala radna bi mjesta mogli uslovno da ponudimo, da popunimo uz saglasnost komisije vladine koja opredeljuje takve zahtjeve do kraja 2016. godine. Jedan od zahtjeva na ovoj sednici opštinskog veća Šid bio je i zahtjev mjesne zajednice Višnjićevo, a odnosio se na odobrenje financijskih sredstava za sanaciju jednog od osećih stubova na mostu na reci Bosutu u ovom selu, koji je znatno oštećen i traži što hitnije saniranje. Opštinsko veće Šid je tim povodom donelo zaključak da se prihvati ova inicijativa i da se u narednom periodu sprovede sva potrebna procedura kao izrada projektne dokumentacije kako bi u najskorije vrijeme ovaj posao bio obavljen.